Opština Voždovac obeležila je slavu Svetog apostola Andreja Prvozvanog i Dan opštine. Održana je i svečana sednica na kojem su bivšem i sadašnjem ambasadoru Belorusije u Srbiji Valeriju Briljovu i Vladimiru Čuševu dodeljene povelje počasnog građanina za njihovo humanitarno i političko delovanje. Predsjednik opštine Voždovac Aleksandar Savić čestitao je slavu svim voždovčanima i istakao da će opština i dalje naporno raditi da poboljša uslove života svojih građana. Sečenjem slavskog kolača opština Voždovac obeležila je slavu Svetog Andreja Prvozvanog i Dan opštine. Predsjednik opštine Aleksandar Savić poželeo je brojnim sugrađanima i saradnicima srećnu slavu i mnogo uspeha u nastavku radova na kapitalnim projektima iz oblasti komunalne infrastrukture, saobraćaja, školstva i zdravstva koji su, kako kaže, od vitalne važnosti. Kao odgovorna lokalna samouprava, nastojali smo da kao i prethodnih godina i ove godine poslujemo po principu domaćinskog poslovanja, radeći na poboljšanju jednakim uslovima za život i rad svih Voždovčana, na još bržem i efikasnijem pružanju usluga opštinske uprave, na omogućavanju perspektivnog, dinamičnog razvoja voždovačkih privrednika uz privlačenje stranih investitora značajnih za napredak naše opštine. To što je predsjednik opštine ostao isti, pa i predsjednik skupštine, dovoljno vam govori da su građani umeli da prepoznaju, da su umeli da cene to što smo uradili i govori da su nam dali poverenje da nastavimo sa radom, da nastavimo sa uspesima koje i dan danas nižamo. Tokom bombardovanja Srbije 1999. godine Belorusija je našem narodu pružala humanitarnu pomoć, a potom je ugostila 60 dece iz Beograda i Kraljeva bez naknade. U to ime, na svečanoj sednici Skupštine ambasadoru Belorusije u našoj zemlji Vladimiru Čuševu, koji je tada bio konzul, uručeno je javno priznanje, povelja počasnog građanina za humanitarno i političko delovanje. Čušev je povelju primio i u ime bivšeg ambasadora Belorusije u Srbiji Valerija Briljova, koji nije mogao da prisustvuje svečanosti. Sada imam dobar nivo političkog dijaloga. Očekujem na početku 2017. godine i posjetu predsjednika vlade Srbije Minsku. Gradi se Minsk, gradi se Beograd i znači naše odnose također i u razvoju i istovremeno i u izgradnji. Čelnici opštine Voždovac poručuju da Srbija i Belorusija tradicionalno imaju dobre odnose i dodaju da nastoje da te odnose prodube u oblasti obrazovanja, kulture, sporta, privrede i turizma.